Narednim minutima u našem fokusu su ljubitelji kajakašenja. Moji gosti stižu iz kajakaškog kluba Morača, Milan Marić, Monika Suhajdova i Slaven Raspopović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, svima gledalcima. Ekipa televizije Vijesti bila je juče sa članovima vašeg kluba na treningu. Nešto loše vremenske prilike, da li su ometale trening? Pa, to je dio naše svakodnevice. Morača je nepredvidiva. Juče je bila visoka, jaka. Mi smo održali redovni trening, ali u takvim uslovima to je već dio nekog treniranja koji moramo da savladamo zavisno od uslova. Moramo biti spremni na takve situacije. Ali uglavnom vaš snimatelj je mogao da vidi kako to izgleda, na kom mjestu se nalazimo, šta smo od opreme nabavili novo, kako izgleda nova sezona koju sad evo i otvaramo. Evo, upravo i gledamo snimke. Evo, na snimcima možete vidjeti i dio nove opreme i upravo vidite Moniku, koja će vam malo više reći kako je išao taj proces nabavke, pomoći, o čemu se tu radilo. Je li skupa ova oprema? Pa, oprema je dosta skupa, ali mi smo uspjeli kroz neke povoljnije nabavke i kroz popuste dobiti malo više. Dobili smo opremu koja nam omogućava veslanje i treniranje u otežanim zimskim uslovima. Do sad je kajak i kajakašenje bilo vezano samo za ljetnje mjesece. Mi smo sa nabavkom ove opreme uspjeli da omogućimo, kao što vidite, tu su i zaštitne kacige, onda špric deke koje onemogućavaju prodor vode u unutrašnjost kajaka. Tako da zaista imamo mogućnosti da treniramo i kad je hladna i izuzetno jaka, kao što vidite, i opasna rijeka, ali to će nam omogućiti i bolju pripremljenost i produženje sezone, a samim tim i bolje rezultate koji budu na takmičenjima. Jest, svakako. Monika, ti si obezbijedila ovu pomoć, na koji način? U stvari nije, ova oprema stiže iz sredstva Slovaka i da, sredstva zvanične razvojne pomoći Slovačke republike. Kad ja sam se učlanila u klub, meni se činilo veoma simpatičnim da kajakaši, ljudi različitih profesija, stavili su svoje snage, svoje sposobnosti na raspolaganju široj zajednici i bili su spremni da učestvuju u spašavanju u slučaju poplava. Tako da mi kao Slovačka ambasada i odnosno Agencija razvojne pomoći Slovačke, Slovagate, prepoznali su ovo i u okviru projekta osposobljavanja ove specijalne zajedinice za u slučaju poplava pomogli smo, podržali smo nabavku kajaka i neke opreme. Tamo su uključeni kacige, špric deke, vesla i rukavice. Koliko dugo si član kluba Morača? Ja sam se učlanila sa suprugom vrlo kratko nakon našeg dolaska u Crnu Goru u septembru 2010. Odlično. Slavene, ti? Pa evo, ja sam član, znači, 2 godine, početkom ljeta sam se učlanio u klub. Osim rekreativaca u klub postoje i mi koji se spremamo za takmičenje. Klub je prošle godine u aprilu osvojio 5 medalja na rijeci Trebišnici u Trebinju. Još jedno takmičenje koje je trebalo da se održi u Trebinju krajem septembra, ali je odloženo. Znači, imamo takmičarske kajake, takmičimo se u svim disciplinama na 200, 500 i 1000 metara. Nemamo baš mogućnosti da idemo negdje dalje, ali to u okolnim zemljama. Šta je to najteže, šta najzanimljivije? Pa najzanimljivije je taj izazov, znači prevazilaženje tih prepreka, brzaka, s vodom. To je neka ljubav prema vodi, prema kajaku, izazovima. E sad, gospodine Milane, da bi neko postao kajakaš, kroz što sve mora proći? Pa gledajte, mi smo nabavkom ove opreme kompletirali različiti nivo opreme koja je potrebna da bi se prošla cijela trenažna obuka kroz elementarne vještine. Dakle, se prvo počinje sa ovim dvosjedom otvorenim, sa instruktorom, onda ti mladi članovi, nekad i stariji rekreativci dođu, znači nama su potpuno otvorena vrata za sve uzraste, za sve kategorije, za pol naravno pravnost potpuno, imamo dosta
djevojaka, žena, početnika. Dakle, sa instruktorom na dvosjedu savladaju se osnovne vještine, onda se prelazi na otvoreni jednosjed, onda se prelazi na polu otvoreni jednosjed, a onda se ide na ove zatvorene sa zaštitnom opremom i ide se u te najveće izazove o kojima je Slaven govorio. Oni, naročito mladi, najviše vole da oprobaju svoju vještinu na brzaku, savladati brzak, to je poseban izazov, posebno uzbuđenje, jedna pozitivna energija i po završetku treninga svi su ovako, da kažem, relaksirani i spremni za ostatak dana. U prosjeku koliko treba vremena da prođe da bi neko mogao sam da krene niz vodu? Pa postoji neka skala, mi praktikujemo 5 treninga na svakoj vrsti kajaka. Imamo 4 vrste kajaka do te pune poluprofesionalne opreme. I to je nekih mjesec do mjesec i po dana kada se možemo očekivati da je polaznik spreman i sposoban samostalno da vozi neki od tih polusportskih varijanta. Monika, kakav stav imaš, kakve uslove kajakaški klub Morača ima kada je riječ o svjetskim takmičenjima? Da li imaju uslove za to? Ovo što ja mislim da trebalo bi da ovaj sport dobije više promocije, više pažnje od nadležnih organa, jer ove ljudi i management kluba radi na tome da privukne mlade ljude da ne provode vrijeme ispred ekrana, ispred kompjutera i u kafićima, ali da osnaživaju ove zdrave stilove života, da vole životnu sredinu, da ju sačuvavaju. Kakva je situacija u zemlji s koje ti dolaziš? Mi imamo, mislim, isto dobre uslove za taj sport. Imamo mislim da svjetskih prvaka u ovom sportu. To i u ženskoj i u muškoj kategoriji. Slaven, imaš li ti uzore? Pa za sad to je više ovako, tek sam počeo, to je druga godina, to je za sad početak. Pa vidjet ćemo, krenuo sam, očekujem, spremni smo za takmičenje, vremenski uslovi ove zime su dozvoljavali da se bavimo i tokom zimskih mjeseci, još dok je snijeg bio po obali. Mi smo veseli tako da smo spremni, imamo kondicije i čekat ćemo prvi poziv za takmičenje. Takmičenje za koje biste se sad mogli spremati, koje bi to bilo? Pa to su takmičenje u okolini. Nažalost, finansijski uslovi i loša situacija na svim elementima, pa i kod nas u klubu, vezano za nedostatak sredstava, ograničavaju nas na lokalitete koji su u neposrednoj okolini. Vjerovatno će biti takmičenje u Trebinju, trebalo je da bude prošle jeseni, pa to je prijateljski klub koji često sa nama organizuje zajednička takmičenja. Očekujemo poziv koji će biti uskoro negdje tokom maja, možda i juna, zavisno od nivoa vode i mogućnosti vremenskih koje dozvoljavaju. To će obično biti regionalno takmičenje sa klubovima iz okoline. Očekujemo i pozive drugog tipa iz Srbije ili iz Hrvatske, ali sve će biti vezano sa finansijskim uslovima, možemo li organizovati to putovanje ili ne. Od zemalja u regionu, koja država izdvaja najviše novca za kajakaški savez? Slovenija. Kao... Na mjesečnom nivou možda mnogo više nego što naši savezi dobijaju u toku godine. Da, sigurno. Na mjesečnom nivou oni dobijaju godišnje nadoknade kakve su naše. Međutim, i kod njih je kriza. Imali smo kontakte sa njima, imaju otežane uslove i ako imaju fantastičnu opremu i postojeću infrastrukturu zadovoljavajuću, ali ipak trenažni proces zahtijeva neke operativne troškove koje sad svi dosta teško podnose. Međutim, zaista, ja mislim da Crna Gora možda ima i bolje uslove nego što jedna od zemalja ima za razvoj ovog vodenog sporta i zaista bi imali veliku šansu i pokušat ćemo narednim aktivnostima da to popularizujemo što više i da našim radom privučemo što više ljudi. Nije dovoljno samo finansijski uslov. Važno je da postoji dobra volja, da postoji motivacija, da postoji dobar rad sa mladim kategorijama i da postoji dosta zainteresovanih za tu vrstu sporta. Ja se nadam da ćemo, evo, i ovim pristupom i ovim aktivnostima, kao što je i Slovačka ambasada pomogla, kao što su i mlađe kategorije, kao što je Slaven, to su mladi ljudi, tek u razvoju, u usponu snage i rezultatima koje oni postignu, na njih se najviše i računa, da ćemo uspjeti da podignemo svjesnost i važnost ovoga sporta i rekreacije. Sad, ovaj sport na vodi veoma je važan i zbog naše turističke ponude, jer privlači i brojne turiste. Prema vašim saznanjima, iz kojih zemalja i koji je to predio Crne Gore najinteresantniji?
Za razvoj vodenog sporta su najinteresantnije je obogatiti turističku ponudu koja je direktno orijentisana na sportske aktivnosti. To su rafting tarom i kajak tarom, moračom, zetom, bojanom. To su rijeke koje dozvoljavaju te vrste aktivnosti i limska regata također postoji, čak se proteže i na Srbiju. Što se tiče drugih vodenih aktivnosti, na Skadarskom jezeru su također mogući razvoj turističkih, znači pomoć turističkim sadržajima i to je poznato u okolnim zemljama kao što je u Austriji, recimo i Sloveniji. Veoma je razvijen kajak sport i veslanje na jezerima, što je također i sa ekološke strane prihvatljivo, odnosno obavezujuće. Recimo, ja sam sad bio u posjeti Bledskom klubu, klubu Bled u Sloveniji, oni uopšte nemaju motorne čamce na jezeru. Zabranjeni su. Ne postoji motorni čamac na jezeru. Samo veslački ili elektropogon. Više je nego i jasan razlog. Tako je. Tako da očekujemo i takve vrste mogućnosti razvoja i pomoći ćemo turističkoj privredi u tom pravcu. E sad, ovo nevrijeme, koliko se odrazilo na vas? Nevrijeme je bilo stvarno, već nekoliko godina doživljavamo u zimskim mjesecima različite vremenske nepogode. Ove godine smo imali snijeg, obaranje nekoliko ogromnih borova i topola u neposrednoj blizini kluba. Ponovo smo imali štetu. To je nevjerovatno da baš evo, iz godine u godinu doživljavamo razne vrste nepogoda. Imali smo, ali smo uspjeli da je prevaziđemo našim naporima i određenim simboličnim donacijama i pomoćima. I za sad radimo potpuno i funkcionišemo normalno. I još jedna od aktivnosti koju smo htjeli da vam kažemo, koju ćemo pokušati u saradnji sa lokalnom upravom, da vratimo makar približno bolji izgled plaži Galeb, koja je bila prva gradska plaža, mi se nalazimo na toj plaži, da. I u prostorijama koji su na njoj. To je inače arhitektonsko zdanje koje je pod zaštitom određenog nivoa, dakle umjetničko djelo. Pokušat ćemo toj plaži da vratimo barem približan izgled kakav je nekad imala kao gradska plaža. Ja vam puno uspjeha u tome želim i hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam.